Komisija za obilazak neizdatih parcela poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji opštine Novi Bečej za 2018. godinu utvrdila je na osnovu izveštaja da su parcele pod kukuruzom i suncokretom u svojini Republike Srbije neovlašćeno obrađene u katastarskim opštinama Bočar, Kumane, Novo Miloševo i Novi Bečej. O kojim je parcelama reč, detaljnije možete pogledati na našem sajtu ili na sajtu opštine Novi Bečej. Opština Novi Bečej poziva lica koja su neovlašćeno obradila parcele u navedenim katastarskim opštinama da se u roku od 7 radnih dana od dana objavljivanja javnog poziva jave službeniku opštinske uprave raspoređenom na poslovima iz oblasti poljoprivrede radi zaključenja vansudskog poravnanja u skladu sa Zakonom o poljoprivrednom zemljištu, član 62 stav 5, u kom se navodi da ako pravno, odnosno fizičko lice, koristi poljoprivredno zemljište u državnoj svojini bez pravnog osnova, odnosno suprotno odredbama ovog zakona, dužno je da za korištenje tog zemljišta plati trostruki iznos najviše prosečne postignute cene po hektaru na teritoriji okruga na kojoj se nalazi poljoprivredno zemljište koje se koristi bez pravnog osnova. Ako lice ne izvrši obavezu plaćanja, jedinica lokalne samouprave dužna je da skine usev na osnovu akta svog nadležnog organa.